Film Open for Investment namijenjen je potencijalnim investitorima, preveden na 6 jezika, a nastao u saradnji opštine Nikšić, turističke organizacije Nikšić, nevladine organizacije Biznis centar, a kroz program Ekonomska inkluzija. Projekat se realizuje kroz Reload 2, a koordinator je UNDP, kancelarija u Crnoj Gori. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević ističe da je cilj projekta da se naš grad predstavi kao otvoren za investicije. Donošenje planskog dokumenta koje očekujemo da se desi u prvoj polovini ove godine, kada će i neki investitori sa kojima se vode ozbiljni razgovori koji su već u poodmakloj završnoj fazi krenuti u realizaciju svojih investicija u našoj opštini, a evo ovaj film će poslužiti tome da i dodatno predstavimo ono što su naši kapaciteti kada su mogućnosti za investicije u pitanju. Film o ekonomiji i investicionim potencijalima grada, koji ujedno predstavlja poslednju aktivnost pomenutog projekta, značajan je i za turističku promociju, kaže Mitar Barać, direktor turističke organizacije Nikšić. Ono što je posebno važno da naglasim jeste da ćete u tom vremenu, odnosno dok budete gledali ovaj film, moći da vidite da je Nikšić kao nekadašnji industrijski centar danas polako ali sigurno postaje jedna opština koja se otvara i za neke druge oblike usluga, kao što je, na primjer, trgovina, kao što je IT sektor, kao što je turizam, kao što je poljoprivreda, dakle, zaista onako jedan širok spektar mogućnosti. U isto vrijeme, jedan ovakav proizvod smo iskoristili kada je promocija naše opštine u pitanju, naročito turistička promocija, jer Nikšić polako, ali sigurno, onako postaje jedna, pa mogu slobodno da kažem, ozbiljna i turistička destinacija, zašto imamo, naravno, i indikatore koji to nedvosmisleno pokazuju. Cilj projekta jeste jačanje saradnje između lokalnih administracija i civilnog sektora, a za potrebe građana, naročito mlađih, smatra Dženana Šćekić, projektna menadžerka Reload programa u Crnoj Gori. I na ovaj način mi pokušavamo da unaprijedimo kvalitet života u zajednici, da pružimo neke mogućnosti, da im predočimo neke šanse koje imaju u lokalnoj zajednici, na taj način da ih motivišemo da ostanu, da započnu svoj biznis i tako na taj način učine i svoj život kvalitetnim, a i život drugih građana na teritoriji lokalnih zajednica. Cilj Reload 2 programa, koji traje do kraja 2024. godine, je jačanje partnerstva između lokalnih samouprava i civilnog društva kroz povećanje transparentnosti u procesu finansiranja nevladinih organizacija iz budžeta lokalnih samouprava i podsticanjem učešća mladih i građana u donošenju odluka i razvoju zajednice. U Crnoj Gori je putem javnih poziva izabrano 5 klastera lokalnih samouprava za učešće u Reload 2 programu, a opštine Nikšić i Plužine čine jedan od njih.